الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله نكا نيزمنا حوالا الله جل شانه بوغ يدينو مستوريتلو и господарцу и светова само него обожавамо само от него помощ тражимо stalno ga molimo da nas uputi na pravi put i da nas sačuva na pravom putu. Stalno ga molimo da nam sve naše grijehe oprosti i sramote pokrije. Primi od nas sve naše ibadete, naše dove, naša dobra djela i svoju milošću i odredbom uvede u dženetul firdevs. Najljepši pozdrav i salavati salame neka su posljednjem Allahovom vjerovjesniku na zemlji, Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, njegovoj časnoj porodici, uzortim ashabima, svim šehidima, posebno bosanskim šehidima, svim vrlim islamskim učenjacima, svim vjernicima, vjernicima do sudnjega dana. Draga i poštovana braćo, cijenjene majke, sestre, dragi džematlije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. U životu gospodar svjetova sve određuje po svome planu, pa je odredio i njemu neizmjena hvala da ja večeras u ovom trenutku budem ovdje s vama po prvi puta u Danskoj sa povodom. Doista sam mu neizmjeno zahvalan. Ja sam uživao u govoru svojih govornika, ali doista i mahsus i selam i mičim hajr dove za njih i Muamer efendi i Rašid efendi i Dinku, prekrasni govor i ja doista imam osjećaj da nemam potrebe da vam se obratim, jer sam uživao dosta emocija, dosta ljubavi, dosta iskrenosti, doista, dosta životnih, dunjaluških, ahiretskih poruka i pouka. I ja sam doista sretan i Allahu zahvalan, evo, što vi, moja braća i moje sestre, na ovaj način i doživljavate i vidim, koliko vidim u praksi, živite svoj din, vjeru. A to je najveća vrijednost koju mi nosimo u srcu kroz svoj život i neizmjerno smo zahvalni gospodaru svjetova. Puno je blagodati u životu, sam život, zdravlje, porodica, sigurnost, sloboda, ali najveća blagodat je svakako din islam. Draga braćo, cijenjene sestre, mi smo doista odabrani i počašćeni uputom, jer to gospodar svjetova u suri Hadžu zadnjima ajetu kaže: وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِهِ هُوَ اجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Kaže, i borite se radi Allaha, borite se na Allahom putu onako kako se vjernici i vjernice trebaju boriti. On, Allah, gospodar mjeseca i zemlje, vas doista odabrao. Čime nas je odabrao? Uputom, pravim putem. I ništa nam nije teško propisao u vjeri. Pazite šta gospodar svjetova kaže našega pretka Ibrahima. On je nas nazvao muslimanima i prije, a i u Kur'anu. Zato namaz dobro čuvajte, zekat dajte, na Allaha se oslonite, njega za pomagača zazivajte i on je divan pomagač. Zato kad god kažemo hvala ti Allahu na životu, na porodici, na imetku, na slobodi, na sigurnosti, hvala ti Allahu prije i poslije svoga na uputi, jedna od bitnih dova i važnih dova koji bi trebali svakodnevno učiti: dragi Allahu, podari mi lijep završetak. A mi smo se ovdje s povodom okupili i dodatno sam počašćen i Allahu zadovoljan da se može pisati, malo će biti sebičan, ali nemojte me krivo shvatiti, da sam ja, eto, prvi, valjda sam nečim zaslužio, Allah najbolje zna, da otvaram, jel tako, kao prvi predavač tribinu rahmetli Hadžija, jel tako, Sidik Gunić. A ovo što ste vi o rahmetli Sidiku ispričali je dovoljan argument da mi slobodno možemo reći da je Sidik šehid, ako Bog, da je Sidik dženete, inšallah ta'ala. Mi narod da uvijek kažemo Allah najbolje zna, jel tako, to radi sebe, radi, da naše riječi su nesavršene, ali ovo se ne može glumiti, ovo se mora zaslužiti svojim ljubavlju prema Allahu, prema dinu, prema džematu. A večerašnja večer i cijela ova manifestacija govori da je to rahmetli Hadžija šehid Sidik zaslužio. I pazite, Ibrahimov alejselam dova. Imate Ibrahimovu dovu i ambiciju da ga se ljudi sjećaju i nakon njegove smrti.
Vjerovatno je tu dovu učio i rahmetli Sidik Gunić. Allahu učini da moji potomci i oni koji dolaze po mene, posle mene ne se sjećaju po dobru. Evo, mi danas svjedočimo o vaše okupljanje, o vaše slušanje, o vaše sabur, ovaj govor sa emocijama, sa ljubavlju o rahmetli šehidu Sidiku Guniću su argumenti da je to Hadžija Sidik zaslužio. Dženetli, ako boda, da ga Allah poživi u društvu poslanika, vjerovjesnika, šehida, ali njegovog Mirzu, njegovog Tarika i njegove unuke i njegove snahe, cijeli porod, budite ponosni na svoga babu, na svoga svekra, na svoga didu, a ako boda Hafiza bila, inšallah, dido, da, ovo je emanet, prva stranca Jasina, ide cijeli Jasin, pa ide Kur'an ako boda, je li tako? Inšallah, tjela. Jer kad imate tako primjer u porodici, blago, blago vama, porodico, Gunić, ja sam malo čitao, jer nisam rahmetli Sidika, možda sam ga nekad usput streo, ne znam, evo, kažete da je u Varaždinu bio jedno vrijeme, je li tako, kao muhađir. Čitao sam tekst koji je napisao naš Nermin, Efendija da ga Allah nagradi, prekrasan tekst s preporoda i tu sam saznao mnogo informacija o porci Gunić, da je unuk poznatog Hafiza Fehima, koji je bio Hafiz, imam, daija, misionar, da je sin Mustafe koji je potpisao jako važno za nas Bošnjake, vrlo, ovo je jako važno. Tu deklaraciju protiv protjerivanja, pazite, može zvučiti apsurdno, ali hvala Allah da nismo svi isti, Srba i Židova, je tako? Koje mi argumente imamo u svojim rukama? Niti smo imali logore, gledamo ovdje tu kartu, tako, gledajte, gledajte. Niti smo organizirano rušili crkve, niti smo organizirano silovali katolkinje, pravoslavke, nemuslimanke. E to je naš kredit, to je naša vrijednost za dunjaluk, a pogotovo za ahiret. I kao što neko reče, evo tu i Kadrija Efendija, vidite on kad uči Ilahiju, o majsi, o babi, ne može emocije proradi. Znamo kroz što je Kadrija i svi Srebrničani i Banjalučani kroz što su prošli. I ne možete, mi nismo kamen. Kaže, zaboravim, kako da zaboravimo, je tako? A vjerujemo čvrsto u Allahov sud. I tamo će nam Allah svima presuditi. Nismo svi isti, hvala Allahu da nismo svi isti. S ponosom možemo reći, mi smo Bošnjaci, mi smo sredbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah nas je iz nekoga razloga odabrao, koji je naš zadatak da sačuvamo do kraja života tu najveću vrijednost i da tu vrijednost prenesemo na našu djecu, na našu unučad i da dovijemo još sa jednom dovom da zapamtimo gospodaru svjetova, ti mi pomozi i ti učini da niko od moga poroda ne zaluta. I ovo su uvodne rečenice, a sada ću malo biti vama, prema vama se obraćat. Rahmetli Sidik je sebi zaslužio trajni spomen u ovome džematu, u porodci, i kogod dođe u Odensu, u džemat Saf, jako lijep naziv, Saf, snaga, znači da je srce ovoga čovjeka bilo vezano za džamiju, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem od onih 7 kategorija, jel tako, koji će uživati na sudnjemu danu, u hladu Allahovog arša, kada drugog hlada ne bude bilo, između ostalih, ko će biti? Oni čija su srca bila vezana za džamiju. Sidik rahmetli volio gospodara, svoga poslanika, volio svoju vjeru, volio svoju džamiju, volio svoje džematije i jednom riječju nama uzor, ljudski uzor, nakon poslanika, ashaba, uzor da ako bude ustrajemo i da kročimo njegovim putem. Da mala svaki hajr podari. Ako boda i da nas sastavi zajedno u džentu Ferdevusu, njegovoj poroci, sabur ako boda, s ponosom naravno uzor, nastavite babinim, djedovim stopama, inšallah, Allah vam pomogu na tom putu. Amin. E sada, ovo što sam ja lijepo ispričao, kako smo mi počašćeni, da smo sredbenici Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da smo na uputi, da nam je Kur'an ustav, da nam je staza sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tri tačke, ali kako to, braće i sestre, zadržati u današnje vrijeme izazova, pogotovo za našu omladu i za našu djecu. Hoćete li se sa mnom složiti, a to ste čuli svojih mama, da se nikad nije bolje živio? Da se slažete? Pogledajte našu braću iz Crvenice, iz Banja Luke, tamo iz mog Brčkog, iz onih stratišta.
bilo je pitanje, oni su nama davali koliko, 2-3 hektara, tako mjesec, da biološki neće niko opstati. Ili ćemo biti pobijeni, ili svi protjerani. Allah imao drugačije planove. Kao što je za vas koji ovdje sjedite, imao plan da ovdje na faku stječete, jel tako? Da ovdje živite, da ovdje budete sigurni, zaštićeni pod krovom ove države. Ali najvažniji zadatak da emanet vjere i svog i vjerskog i nacionalnog identiteta sačuvate. To je naš najvažniji zadatak. Biće dunjaluka, braću sestri. Neko više, neko manje će grabiti. Kad kažem grabiti namjerno ovo ciljano, ja sam, a i svi vi volimo dunjalu. Pa volim da imam nego da nema. I nema islam ništa protiv toga, vallahi nema. Radi jednu smjenu, radi dvije smjene, radi tri, nemoj nikako spavat, ali nemoj da ti namaz prođe, nemoj da zbog toga prestaneš dolaziti u džami, nemoj radi dunjaluka da prestaneš slati djecu u mekteb, vidjeli smo koliko je važan mekteb, nemoj radi dunjaluka da izgubiš i dunjaluk i ahiret. Jer ko izgubi bi vezu s gospodarom svjetova, gubiš ako prestaneš klanjati, prestaneš uzimati Kur'an u ruke, prestaneš zikriti, prestaneš dolaziti u džamiju, dunjaluk, cijela Danska može biti za tvoja, ali to za tebe proklestvo i propast, zapamtite. Proklestvo i propast na oba svijeta. Na kraju krajeva, šta je problem s dunjalukom? Problem s dunjalukom je što je nestalan, što je prolazan. Možda je nam večeras zadnja večer, možda nam je zadnja godina, pa i da živimo 100 godina, pa kao Nuh, 950 godina i više, opet valja leću kabur. I ja sad kad vama to govorim, vi ćete reći, pa efendija, mi to znamo, to je mektepsko gradivo, jeste ja sam sebi kažem, ali koliko mi to srcem osjećamo. A onda dođemo da sebe testiramo, pa kažemo ovo što je malo prije Rašid, efendija, lijepo govorio, naši međuljudski, šta? Odnos. Kako se može dogoditi? Sam sebe pitam. Da braća i sestre dolaze u isti sav stanu. Rame do ramena, noga do noge, ali srce istog zapada. To je stanje umeta danas, vallaha. Jedino nam malo obraz čuvaju, a braća u Gazi, Allah im svaki haj podari. I pa da stije. Šta se s nama događa? Evo sad jedna digresija u kontekstu ovoga. Šta se s nama događa? Imate studente u Americi. Mi dobro znamo odnos Amerike, vanjska politika, ali ne možemo generalizirati. Naša braća dobro žive u Americi, imaju slobode, dižu džamije, podižu džamije, klanjaju, poste, kao da, jel se razumijemo, ko je vi u Danskoj, ko vam brani da budete muslimani, da gradite džamije, da dolazite u džamije. Šta se događa sa umetom imate u Americi, imate u Europi, studentske prosvjede, a u muslimanskom svijetu ni u jednom gradu? Ne znam vam ja odgovor. Evo, ja znam konstatirati kao možda dobar doktor dijagnozu spostaviti, ali koji je pravi razlog, valjda se nakupite ljubavi prema dunjaluku, valjda smo mi muslimani počeli obožavati dunjaluku, da, ponavljam, težak izraz, obožavati dunjaluku umjesto gospodara svjetova. Cijelim svojim bićem, svim svojim kapacitetima, i umnim, i tjelesnim, i srčanim, mi smo se vezali za dunjaluk, a onda dunjaluk nas izda. Onda nas dunjaluk prevari. Dunjaluk je najmoćnije šejtansko sredstvo. To je čisti sihr, da znate. Znate šta je sihr, da nas Allah zašto sačuva. E, dunjaluk je sihr za umet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ako vi sada mene pitate, pa dajte, efendija, neki recept, ja mogu dati recept samo do ovog. Da vi kažete, gospodar svjetova, ja sam do ovog dana tako, da mi ti, molim te, pomozi da ja drugačije, kako si ti zadovoljan. Evo recept. Eto, ja bih htio biti bolji musliman, bolja muslimanka, redovitije dolaziti u džamiju, davati više imetka, opraštati braći i sestre koji se me, eto, po mom mišljenju nekako uvrijedili ili, jel, uznemirili, tako dalje. Ja, ali, ja ne znam, znači, dova, Allah, evo, ja hoću, ali ako nema želje u tvojom srcu, u svojim mislima, u svojoj toj ahiretskoj strategiji da se ti mijenjaš, pa nećeš ni se ni promijeniti, znaš. I bit će nam sve teže i teže. Jer dunjaluk je okov, oko vrata, utek, oko ruku i nogu. Dunjaluk guši vjerni. Nadalje, ja imam osjećaj da mi muslimani, pošto smo malo osvojili tog dunjaluka, stekli malo dunjaluka, mislimo da zbog toga možemo sebi osigurati dženet na ovom svijetu. E, braće i sestre, nema dženeta na ovom svijetu. Wallahi nema. Dženet je s onom stranu, u vječnosti, tamo je dženet. Imate hadise na tu temu, Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da je dunjaluk za vjernika šta? Zatvor.
A za munafike, za nevjernike, za njih je ovaj dunjaluk, ovaj svijet dženet. Jer oni tamo neće imati ništa. Ovaj dunjaluk nije stvoren samo za nevjernike, oni koji ne vjeruju u Allaha i proživljenje. On je stvoren za nas. Uživamo u njegovim ljepotama. Ali je naš glavni zadatak da napravimo taj balans. Balans između dunjaluka i ahireta, pa da zadobijemo inšallah tala i dunjaluk i ahiret. Jer pogledajte prve generacije, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ashabi, tabiini, tabe tabiini, bili su vallahi predvodnici u svemu, u znanju, u ekonomiji, u poštenju, u bilo kojoj grani industrije. Zapadna Evropa, ovo što mi poznajemo, pa svo su znanje, to je hak, to je istina, prevodeći arapska djela, prikupljali, imali strategiju i naravno, sada isto jedno pojašnjenje. Kad neko pita, dobro, što taj zapad napreduje, toliko sloboda, toliko otvorenosti, sigurnosti, a taj muslimanski svijet nazaduje. Imate jedan tu problem, jednu zamku. Cijela zapadna filozofija, politička filozofija, na koju je utemeljena ova danska država, da znate, utemeljena. Oni se nekad to skrivaju, a to je hak, to je istina. Kod njih cilj opravdava sredstvo, da znate, kod muslimana ne može. Možete li vi haramom do konačnog, ne možete. Ne možete vi pokrast, pronevjerit, pa onda reći ja ću dati sadaku i zekat. Jel se razumijemo? O tome se radi. A ponavljam se, dunjaluk se otvorio nama kao u jednoj generaciji prije nas. Lijepo živimo, ugodno. Niko nas ne dira. Znači, glavni naš zadatak i naš glavni cilj da sačuvamo tu vertikalu, a te vertikale, to je odnos između moga srca i moga gospodara, ne može biti bez horizontale, a horizontala je od moga srca ka vašem srcu. A okvir za tu horizontalu jest ovo što mi ovdje sjedimo. Jeste naziv ovoga džemata Saf. Bez Safa ne možete iman sačuvati. Bez dolaska u džamiju ne možete iman sačuvati. Ne možete sačuvati iman vlastiti, ne možete sačuvati iman islam u svojoj porci, da znate. E zato svim svojim kapacitetima čuvajmo džemate. Džemat je naša najvažnija institucija. Bosna i Hercegovina, ja to često govorim u dersovima, je važna. Volimo je, ne damo je nipošto. Krvarili su sinovi naši, naša braća, naši očevi, naši djedovi za nju. I mi kao generacija kada dolazimo ćemo je braniti ako bude potrebno. Ne dola dragi rata, ne dola dragi stradanja, ali oni su nam ostavili u emanet. Ali Bosne i Hercegovine i Bošnjaka, da znate, nema bez vjere, bez islama, to je naš najvažniji identitet, a tog identiteta nema bez Safa, bez džemata. E zato je važno da svim svojim kapacitetima umnim, intelektualnim, tim materijalnim i koristeći svako svoje slobodno vrijeme gradimo i održavamo i unapređujemo naše džemate, živi bili, to nam je u emanet. Ako hoćemo da sačuvamo ahiret i ako hoćemo da Allah s nama bude zadovoljan. I u tom kontekstu, na tu temu imate niz hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on je naš najbolji učitelj. Kaže, kod se odstrani od džemata, naljuti se čovjek. Ne sviđa mu se predsjednik, nije imati finog mladog predsjednika, mašala, lijep, pametan, alhamdulillah. Učevan, završio fakultet i tako da, i to mi je drago, da mladi ljudi prihvaćaju to obaveza. Pa nije to čast nikakva, da se razumijemo. To je više odgovornost i obaveza. I čovjek se naljuti i kaže, nisam ja izabran tamo u odbor, ne sviđa mi se taj predsjednik, e sad šta ja sad naljutim, ja samo na džumu dolazim. Pa neću ovaj džemat na džumu, ću u drugi džemat, pa to samo sebi štetu, vallah ti neš. To je šeitanska, vallah, rabota. Pazite šerijatsko pravilo. Imam koji vam klanja Ahmed efendi, Allah mu svaki her podavio, da je najteži grešnik. Znate javno da čini grijehe, ne dola, dragi Ahmede, ne bilo. Nemate opravdanja da ne dolazite u džami. Jel znate šerijatski stav? Znači, znate da Ahmed ima zarima nekakvi tamo. I kao što, kakav Ahmed, pa on vrgi na uzugla. Vi nemate opravdanje da ne dolazite u džami. Jel me razumijete? Radi Allaha. Tako je, radi Allaha. A njegova je odgovornost kao moja višestruka. Mi ćemo 100 puta duže biti zadržani na sudnjem danu, mi imami, nego vi obični džematri pod navodnicom. To da znate. Ali imat ćemo i veću šancu oko Boga u društvu Allahovih poslanika. Inšallah ta'ala, zavisi od nas. Pa i mi smo ljudi od krvi i mesa. Ali hoću kazati, referirajući se na svoje
prijašnje govornike, kako nama Bošnjacima malo treba, pa pokažemo oholost, pa inat. I ono što je bolest duhovna nas Bošnjaka, brzo se umorimo. Opet moram rahmetli Sidika spomenuti, on se nije umorio do kraja života. Mogu je on u jednom trenutku reći, čujte momci, Tarik Mirza, evo ja sam ovdje izmetio džematu u Badjoj Luci, u Varaždinu i ovdje u Odenci, dajte sad vi, ja malo da budem pravi penzioner. Je li to uradio? Nije. Nego je umro u Allahovoj kući, subhanallah, poginuo kao šehid. Allah je time počastio, Allah. Allah je time počastio. On počašen, njegova porodica počašen. Vraćam se. Šta se dešava s nama Bošnjacima? Umorimo se brzo. Ja sam izmetio ovdje 5 godina, 10 godina, bio sam predsjednik, bio sam član odbora, sad nisam ništa i ja odjednom ne trebam ništa za džemat. Živi, nemojte to raditi. To se šetan prevario, da znate. Ne kvarite sad ako se pregovarani, imate kuranski dio. Ajte, sure Bekare. To isto tako, ne kvarite ono što ste nekada napravili, sada tjerajući inate, neću ja sad... Ono mi uzina zato što je taj predsjednik, zato što je taj ima. Mene se više niko ne pita. Pa dolaze mlađe generacije. Jel tako, snažnije, pametnije od nas, onaj, ekonomski neovisnije. Pa pustite djecu, pustite momke i naše sestre, čeri, nek oni preuzmu odgovornost ovoga džemata, a mi zreli i stari da im pomognemo na tom putu. Evo nek to bude glavni savjet. Ako Bog da im motivacija, neka molba mene kao musafira, varma i svima nama. Jer jako je važno da održimo našu islamsku zajednicu, valah, i da unapređujemo. Jako je važno da imamo to jedinstvo. Citirani kuranski ajet iz sure Ali Imran. O vjernici, bojte se Allaha potpunom bogobojaznošću. I nemojte umirati kao, nego kao muslimani. Allah, dajte, predstavim kao musliman, pa dali mi lijep završetak. I kaže, nemojte se nikako šta, čvrsto se držite Allahu užeta, a to je Allahu užet, sa je Allahu užet. I nemojte se razjedinjavati. Razišiti se u mišljenju je braće i sestre jedno, ali se razjediniti je potpuno drugo. A mi se malo raziđemo u mišljenju, ali tako? Vi dobro znate oko čega se mi raziđemo u mišljenju. Pa mi se raziđemo u mišljenju komentirajući sport, politiku, ekonomiju. Jer vi dobro znate u Bosni koliko je prijateljski veza prekinuto radi toga ko je za koju stranu, ko će glasati za koga na uzubila, to dobro znate. Pa to je šitanska posla, Boga mi je. Pa pogledajte Facebook status. Braća, prijatelji, najbolji. Jedan je u ovoj političkoj opciji, drugi u ovoj, dolazi u sat, ne pričaju više, ne razgovaraju. Zbog čega, brat? Zbog čega? Zbog nekoga trećeg koji će dobiti jednu finu poziciju 4 godine, pokupiti malo, eto, tog dunjavskog, jel tako, te koristi, a ja ti trajno prekinuli vezu. A šta kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ne smije proći 3 dana, a da se međusobno selamim, a ne ponašamo se tako, a očekujemo Allahovu milost, a tvrdimo da volimo poslanika, a hoćemo dženet. I onda pitam sebe i vas, što, kako mi shvaćamo vjeru i život? Jesmo malo neozbiljni, nedorečeni, hajde da se mijenjamo, molimo se. A šejtanska pobjeda nad nama je sljedeća isto, u sljedećem slučaju. Kad neko od nas kaže, dosta od mene, to je moj maksimum. Ne mogu sva više mijenjati, pa ja sam evlijan, uzubila i tala, jel, kakvi ima? Da znaš da te šetan pobjedio. Da si poražen i ponižen. Nego sve ljude, pogotovo vjernike, oko sebe smatraš boljim od sebe, moliš, dobiješ za njih, jer onda meni kažu i tebi i tebi, a ti, kroz tu vertikalu, tu tajnu vezu sa svojim stvoriteljem, izgrađuješ svojstvo koje se zove ihlas, iskrenost. Allah obećaje u Kur'anu, kad mu je šetan tamo rekao tako, ja ću zavesti većinu tvojih robova osim tvojih iskrenih robova. Većinu ljudi ću osim tvojih iskrenih robova. Znači, iskren prema gospodaru, iskren prema njegovom poslaniku, iskren prema porodici, iskren prema vjeru. I Allah na prvom mjestu, pa će sve doći na svoje mjesto. Allah i njegov poslanik na prvom mjestu, pa će na dunjaluku doći sve na svoje mjesto. Hajde ovako možemo tumačiti isto. Može porca, guni, šeši, dobro, svendija, pod navodnicima. Naš babo je bio dobar čovjek, bio pravednik. Kako mu se to dogodilo? Ali oni dobro znaju da je to Allahova odredba. Oni se naljute na Allaha. Oni znaju da je to status šehida i arak. Jel se razumijemo?
kad vi nešto isplanirate i taj iskreni odnos jačate prema gospodaru, a krene vam u suprotnom pravcu u životu nego što ste vi zamišljali. Znajte da Allah hoće od vas maksimum. Znajte da vas Allah voli. Jer ljudi bez iskušenja, možemo slobodno reći, su ljudi bez vjere. Ljudi bez Allahove ljubavi. Jer kad nas Allah zavoli, on kroz dunjaluška iskušenja, brige, tugu nekad, gubitke, nas želi sebi približiti. I Allah onda želi od nas maksimum i da konačno svojstvo, odnosno konačan status, odnosno konačan cilj našega života bude sljedeći. Kada umrem, da moj gospodar bude sa mnom. Ja, kako je li jednostavno zvuči? A što se drugačije ponašamo? Svi, kao umet. Ja imam odgovor i vi to dobro znate, zaljubili smo se u dunjaluk. Mi tvrdimo da nismo, a Boga nismo. Previše. Malo previše. Neka dunjaluka u džepovima, neka dunjaluka na bankovnim računima. Nemojte da nam dunjaluk uđe u... Gotovo. Kad uđe u srce, malo ću teža glavu onaj korist, razvali. Dunjaluk razvali biće, razvali srce. Jer šta je problem s dunjalukom isto? Hem što će proći, što će izdati, nikad ga šta? Nikad ga dosta. Šta poslanik kaže? Da čovjek ima dolinu zlata, on bi poželio i... Kako to, poslanik s malo riječi, ja radi. Ti da sjedi i da promišljaš o tome cijeli život. Jesam li ja takvi? Jesam, brat. Volim dunjaluk. Pa stani malo ručno. Te, gdje je kraj dunjaluku? Nema. Ti nabavi jednu nekretninu, jednu firmu, drugu firmu, otvara ti se mogućnost za treću, ti što ješ pa ovo je prilika, pa ja ću zaraditi, pa ću ja se odakle davati, a tebi prolaze namazi u džematu, vraćaš se kasno od svojoj poroci, niti razgovora sa ženom, odnosno s mužem, ni sa djecom, niti imaš prilike učiti Kur'an, niti uživati u Kur'anu, ti kad klanjaš, ti formalno klanjaš, samo ono što mi u Bosni kažemo da se šta, kutarišimo. Jel' tako? A što je tako? Mi, bane muslimani, imamo priliku, imamo recepturu Kur'an, kroz sunet Muhammeda sallallahu alaihi sallam. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi sallam, naravno, treba tu da režu, pokušati, nastojati, dosegnuti, je mogao biti najbogatiji čovjek, jer tako da jeste. Njemu je direktno petina ratnog plijena pripadala. Pa kroz, preko Hazreti Hatiže, pa kasnije sam, kao trgovac, tako dalje. Ali kada je preselio, nije imao ništa. Ja ne govorim vama da mi nemamo ništa. Trebamo imati, jel tako, nekako pod navodnicima sigurnost, iako sigurnost ima dunjaluku nema. Ali ko je od nas spreman, poput Ebu Bekra, žrtvovati cijeli metak za vrijednost Islama? Ili pola metka, Omer ibn Hatab. Imate sad 20.000 eura na računu, gradi se nova džamija u Edensi ili negdje u Kopenhagenu, vi kažete, ja ću, inšallah, uz Allahu pomoć 10.000 da... Eto ti test za tvoj iman. A gospodar svjetova u suri Teubi kaže da je kupio naše živote i metke u zamjenu za ženitbu. Inna Allah ištara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah trguje s nama. Kaže, Allah je kupio živote, evo kupio od sidika živote, i metke u zamjenu za dženetu. I Allah tamo nastavlja, kaže, takvi će vjernici na lahom putu i ubijati i bivan ubijan. I ubijat će ih. Jer mi nekada, muslimani, kad postignemo tu deređu imana, kažemo, pa mi sada moramo biti najbolji, mi moramo pokoriti svijet, pa Islam je jedina ispravna vjera. Allah ti kaže, nećete vi pobijediti. Nekad će i nevjernik pobijediti, a nekada vi. Ako vi dopadate rana, iskušenja, dopadaju i oni. Ali vi se, vjernici, nadate Allahovoj milosti i dženetu. Nevjernici se tome nadaju, jer nemaju argumenta, nemaju ispravnu akidu. Ne slijede Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a bez slijedjenja Muhammeda sallallahu alaihi wasallam nema spasenja na sudnjemu danu. I za kraj želim s vama podijeliti jedan lagani hadis, koji kažem lagani jednostavni, koji ćemo podijeliti na tri dijela, eto da začinimo nekako moje obraćanje, da probamo zapamtiti i promisliti o tri relacije koje ja osobno i svako od nas ima. To je relacija sa mojim gospodarom, relacija sa vama, mojom porodicom, sa vama i sa samim sobom.
tri najvažnije relacije, jel tako? Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u kratkom hadisu, gdje god da si, boj se Allaha. Kad se kaže boj se Allaha, znači boj se svojih grijeha, boj se svojih propusta. Gdje god da si, gledaj u šta ti oko gleda. Šta uho? O čemu jezik govori? Šta srce osjeća? Gdje god da si, da li u džamatu sa braćom muslimanima, da li u radnom kolektivu sa susjedima, prijateljima, nemuslimanima. Da li kad si sam u autu, ti voziš sam, ili si sam s ovim šeitanom pod jorganom? Jel možemo tako reći? A? Dobro znate o čemu govorim, tako pogotovo i mladi. Jel tako? Jel sam dobar primjer na vjeru? Pa najbolji. Boj se Allaha, znaj da te Allah motri. I da valja odgovarati za svaki pogled, za svaku riječ, za sve što si slušao. Jer si slušao muziku, pa te ona oduševljavala, pa si još počeo plesati uz nju i tako dalje, i te više oduševljavalo učenje Kur'ana. Pa to testirajte svoj iman. Šta vam više godi? Kad čujete sevdalinku ili učenje Kur'ana, ne morate mi davati odgovor. Molim vas, testirajte svoje srce. Pa efendija, mi smo Bošnjaci, pa mi volimo i zapet... O, dobro, dobro. Ne može to iz Bošnjaka lahko istirati. I niko i ne traži, jer svako bira svoj put. Samo je pitanje moje, vašega brata. Da li vas više veseli slušanje Kur'ana ili slušanje muzike? Jer se razumijemo dobro. I to je relacija s tvojim gospodarom. Kaže, drugi dio hadisa, kaže, nakon lošega djela uradi dobro djelo koje će poništi loše djelo. Što to znači? Ako sam učinio teubu, ako sam se popravio od večeras, jel to znači da ću postati bezgrešan? E ne znači, brat. Griješit ćete kako? Opet ćeš ti griješiti. I ja, i ti svi. Jer nema bezgrešnih ljudi. A onda poslanik lijepo savjetuje sa malo riječi, cijeli ti život ispriča. Ja, nakon lošega djela, uradi dobro djelo koje će poništiti ono loše djelo. Znači, musliman i muslimanka su stalno aktivni. Brate i sest, kad god se probudiš, sutra je nedelja, ali tako? Ili večeras od akšama, reci, Allahu dragi, poklonio si mi još jedan dan. Šta ja mogu uraditi za svoju vječnost? Kakvo dobro djelo? Kakvo dobro djelo? I onda vi gledajte, imate cijelu lepijezu, da nazovete roditelje, da zagrlite roditelje, poljubite, da proučite hajr dovu roditeljima, da nazovete tetku, amiđu, dajđu, brata, da dođete u džemat, da pomirite dva brata muslimana. Znate koliko imamo prilika za dobro djelo? Koje će poništavati ono hrđavo što smo pravili. A svi imamo dosta hrđavo, tako se. I treći dio hadisa, kaže Muhammed a.s. prema ljudima se na najljepši mogući način odnos. I zato je važan mekteb. Roditelji, vi možete kod kuće pokušati, vi ste glavni učitelji, mualimi svoje djeci, ali bez dolaska u mekteb, bez nalikavanja djece da dolaze u džamiju, ne mogu naša djeca shvatiti ljepotu i vrijednost islama, vjerujte da ne mogu. Poješe i ovo društvo. Ne govorimo više o integraciji, malo prije sam sa Rašid Efendijom govorio, nego o asimilaciji. Ovo društvo, ova zapadna cijela Europa, bilo Danska, bilo Hrvatska, poješi nam djecu, vjerujte. Ako ne budemo bdjeli nad ponašanjem naše djece. Jer naša djeca će činiti grijehe, a neće biti svjesni da je to haram i grije. Zato što je odgaja vrtić, što je odgaja osnovna škola, odgaja i društvo, ulica, što? Zato što smo ja i ti zauzeli dva posla i vraćam se na početak versa, hoćemo u dunjalog. Zato što smo se zaljubili u dunjalog. Ne uzubila je tela zato što smo počeli obožavati dunjalog. Izgubimo i sebe i svoje porodice. A šta kaže gospodar svjetova, osim citiranog kuranskog ajeta, čuvajte sebe i svoje porodice, kaže, na sudnjem danu ko izgubi sebe i svoje porodice, on će propasti. On je propao, da nas Allah zaštiti i sačuva. Amin. Hajmo dati sve od sebe, naravno da naše dijete kad bude imalo 20 godina, bira svoj put. Ona koji, ili ona, izaberu krivi put, da će Allah pitati do tog trenutka šta si ti učinio da on to ne urade. Ne možeš ti tad reći, gospodaru, ja nisam mogao njima više sud. Oni su završili školu, dobili posao, udala se za nemuslimana, ženio nemuslimanku, dobro, a šta si do tad radio? Kad oni to naprave, ti digni ruke, reci, ja sam svoje dao. A do tog trenutka, svaki dan, ja volim često spominjati, molim vas, svi mladi roditelji, kad dođe dijete iz škole, s fakulteta, sine, kćeri, jesi li klanio? Nemojte pitati jel se umorio.
Jesi gladan, zna djete gdje frižider, vjerujte, bez vas. Jel tako da zna? Ova dječica što gleda, on će za 10 godina biti majke i očevi, pa će vidjeti šta znači evlad, jel tako? Ne znaš ti, babo, kako imate evlad, jel? Da nam Allah pomogne na tom putu, ako bude. Ovo je samo još jedna rečenica, ovaj zadnji dio hadisa. Jer kad mi odgojimo tako našu djecu, kad oni u ovom danskom društvu budu išli u srednju školu ili počeli na fakultet i rad, pa on će biti ambasador islama. Ti Danci oko nas, kakvi su, takvi su, Allah sve nas rašte svoji, pa poželjet će da budu takvi, vjerujte da hoće. I to je naša prilika za budućnost, da svojim ponašanjem budemo daje, misionari, ambasador islama, da nam Allah bude na tom putu na pomoći. Jer ako budemo sebe, Allah upućuje na pravi put, ali mi budemo uzrok da jedna osoba promijeni mišljenje u islamu i prihvati islam bolje nam nego sve što sunce obasjava. Da mala bude na pomoći ako bude. Ljudski i bratski vam hvala još jednom što ste me počastili da budem prvi predavač na ako bude tribini Šehid Sidik Gunić. Molim gospodara svjetova da ova tribina potraje koliko je ovaj džemat, nam podari svaki hajr, svako dobro ova svijeta, uspjeh ako god, a napredak. Nas Allah sastavi u džemtifu. Salamu alaikum.